Narušen nastavni proces te preopterećeni roditelji, djeca i sigurnosni aparat. To su posljedice lažnih dojava o postavljenim bombama u školama i drugim institucijama. Kao rezultat rada nadležnih institucija, od početka sedmice uhapšeno je ukupno 5 maloljetnih osoba. Osim dosadašnjih, jutro su zaprimljene još 2 dojave. Lažne, ispostavilo se kasnije. Održan je i sastanak vlade kantona Sarajevo. Poručili su da će svi počinioci biti izvedeni pred lice pravde. Prva dojava o postavljenoj bombi došla je na adresu Srednje mašinske tehničke škole, a potom i u zgradu općinskog suda u Sarajevu. Građani uznemireni, ali i vidno isfrustrirani. To je postalo toliko frustrirajuće, stvarno. Ja ne mogu da shvatim da u 21. vijeku u jednom društvu se ne mogu riješiti ovi problemi. Znači, ljudi ne razumiju vjerovatno koliko se resursa potroši kad su ovakve stvari u pitanju, ne samo na KDZ pregled, nego sve ono što reflektuje, što je posljedica toga. U rješavanju problema kada je riječ o dojavama za postavljene eksplozivne naprave učestvuju policijski službenici MUP-a kantona Sarajevo, stručnjaci za sajbersigurnost Federalne uprave policije u saradnji sa Obavještajno-sigurnosnom agencijom Bosne i Hercegovine. Prvi maloljetnik za kojeg je tužilaštvo tražilo pritvor u 11 dana 49 puta je lažno prijavio postojanje eksplozivnih naprava u srednjim školama u kantonu Sarajevo, ali i izvan njega. Pa mu je potom određen privremeni smještaj u Zavodu za vaspitanje muške djece i omladine Sarajevo umjesto u pritvor. Kad je riječ o 4 osobe, govorimo o krivičnom dijelu, ugrožavanje sigurnosti u vezi sa krivičnim dijelom lažno prijavljivanje. Dakle, za njih postoji osnov sumnje da su prijavljivali lažno postojanje eksplozivnih naprava mahom u srednjim školama na području kantona Sarajevo, ali i u drugim objektima i van kantona Sarajevo. Za jednu osobu koja je noćas lišena slobode, postoji osnov sumnje da je znala za izvršenje ovog krivičnog dijela, to nije prijavila i da je ta osoba pomogla učiniocu nakon učinjenog krivičnog djela. Svaka prijava o postavljenoj eksplozivnoj napravi, bez obzira na njihov broj, shvata se u potpunosti ozbiljno i tretira se prema jasno utvrđenom protokolu. Posljedice lažnih dojava o bombama su utrošeno vrijeme i deseci hiljada maraka utrošenog novca. Mi trenutno provodimo istragu pod nazivom kantonalnog tužilaštva Sarajevo. Veći dio posla radi MUP kantona Sarajevo, onaj operativni dio. Terenski operativni kliničke obrade duž lica, nije to samo jedno lice, to je jedno lice trenutno i na obradu i više lica. Federalna uprava policije, sektor za borbu kompjuterskog kriminala i terorizma, mi dajemo podršku u smislu identifikacije lica, lociranja, prilikom ispitivanja koji se tiče tehničkih dijela, veliki dio posla obavlja državna obavještajna služba, odnosno OSOBA. Opterećeni smo, mi ćemo završiti svoj dio posla, sve jedno lice će biti identifikovano, lišeno slobode, ono koje nije još. Stručnjaci kažu da su ove pojave problem društva i posljedica onoga što djeca u društvu vide. Velika odgovornost pripada, kako kažu, i roditeljima koji danas, nažalost, i ne znaju kako njihova djeca provode slobodno vrijeme. Dostupnost različitih sadržaja uz neograničen pristup internetu dovela je između ostalog do toga da djeca ne razumiju razmjer svojih postupaka niti njihovih posljedica, zaključuju sagovornici.